Tokom proteklog vikenda u opštoj bolnici u Novom Pazaru preminulo je ukupno 8 pacijenata od posljedica izazvanih koronavirusom. Prema podacima štaba za vanredne situacije, među preminulima su 4 osobe iz Novog Pazara, 2 iz Tutina i 2 iz Raške. Na bolničko lečenje u subotu i nedjelju primljeno je ukupno 27 pacijenata, a otpušteno 14, pa je trenutno hospitalizovano 160 COVID pacijenata. U nedjelju je transportovan jedan pacijent, 5 je na respiratorima, a 7 na kiseoničkoj potpori. Od 147 urađenih brzih antigenskih testova iz brisa nosa, 41 je bio pozitivan.